Dobar dan u Dnevniku 1, ja sam Devleta Brkić. Na početku objavljujemo vijesti dana. Tuzlanski kanton pokreće proceduru za nabavku mobilnog mamografa. Sam pokretni mamograf bi u svakom slučaju doprinjeo nekako bržoj dijagnostici, ranoj dijagnostici ovog karcinoma. Na inicijativu profesora doktora Šekiba Umihanića, predsjednika Kluba zastupnika Stranke demokratske akcije u Skupštini Tuzlanskog kantona, stvaraju se preduslovi za osnivanje Zavoda za bolesti i ovisnosti. Imaćemo znači priliku da prije svega preventivno djelujemo. Krenula kolona sjećanja Tuzla-Vukovar, čiji će učesnici nakon 130 km pješačenja prisustvovati odavanju počasti Vukovarcima ubijenim tokom opsade 1991. U Bosni i Hercegovini 15. novembar obilježava se kao Dan metalaca. Danas metaloprerađivačka industrija ima dobru uposlenost, ima pristojne plate, ima doprinose zdravstveno osiguranje, ali problem u metaloprerađivačkom sektoru danas je veliki zbog kadrovske strukture. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. U fokusu pažnje zakonodavne i izvršne vlasti Tuzlanskog kantona proteklih mjeseci je zdravlje. S tim u vezi mnogo je projekata koji će unaprijediti zdravstveni sistem, a jedan od njih je i nabavka mobilnog mamografa. Podaci ilustruju visoku stopu oboljevanja i smrtnosti žena od karcinoma dojke, što jača potrebu organizovanog skrininga na ovaj karcinom. Znamo da je na području Tuzlanskog kantona, a i šire, jedno od vodećih oboljenja ženske populacije karcinom dojke sa vrlo visokom stopom i jedan od vodećih uzroka smrti također. Naravno, postoje i određeni broj stacionarnih mamografa, ali sam pokretni mamograf bi u svakom slučaju doprinjeo nekako bržoj dijagnostici, ranoj dijagnostici ovog karcinoma, naravno to je s jedne strane, a s druge strane povećao bi i dostupnost, s obzirom da je mobilni pa bi se mogao kretati na području čitavog kantona. Nabavka mobilnog mamografa omogućuje znatno većem broju naših građanki pristup ranoj dijagnostici i time znatno doprinijeti zdravstvenoj zaštiti naših građana, jer kao što znamo, preventivni pregledi i rana dijagnostika u ovoj oblasti su od nemjerljivog značaja za eventualno kasnije liječenje. U sve brojne projekte koje smo pokrenuli i za kojih stojimo kada je u pitanju jačanje našeg zdravstvenog sektora, još predanije ćemo stati za naših zdravstvenih ustanova i pružiti im pomoć kako kadrovskom, tako i materijalno-tehničkom opremanju, a sve u cilju kvalitetnije zdravstvene zaštite naših građana, kazao je premijer Halilagić. Aparat za zračenje od februara nije u funkciji UKC-a u Tuzla, a za novi je vlada Tuzlanskog kantona već izdvojila 8 miliona maraka. No komplikovane tenderske procedure usporavaju njegovu nabavku. Nakon što je prošlog mjeseca oboren, raspisan je novi tender, a okončanje procedure očekuje se u decembru. U međuvremenu stotine onkoloških pacijenata usmjereno je na zračenje u Zenicu. Pozitivna vijest je i da je sredinom sedmice postignut dogovor i sa sveučilišnom bolnicom u Mostaru. Biće zbrinuto 15 pacijenata. U Mostar ćemo upućivati, takav je dogovor, ginekološke pacijentice i tumora područje glave i vrata, pošto su oni, ona imaju opremu za tretman tih lokalizacija, a ovih 20 postelja ćemo koristiti za ove druge lokalizacije u Zenici. Imali smo nekih 70 pacijenata na čekanju u Sarajevu, već smo prvu grupu od 15 pacijenata delegirali za Mostar koji su duže čekali, tako da će nam oni pacijente vrlo brzo zbrinuti. Na inicijativu profesora doktora Šekiba Umihanića, predsjednika Kluba zastupnika Stranke demokratske akcije, u Skupštini Tuzlanskog kantona stvaraju se preduslovi za osnivanje Zavoda za bolesti i ovisnosti. Umihanić je naime predložio nacrt zakona o osnivanju Zavoda za bolesti i ovisnosti Tuzlanskog kantona. Treba li Tuzlanski kanton ovakav zavod? Ovisnosti o, ne znam, o kocki, ovisnosti o igrama igrica, ovisnosti o društvenim mrežama, ovisnosti zatim o hrani, o razne druge ovisnosti, praktično sve ljudske djelatnosti mogu poprimiti tu dimenziju ovisnosti ukoliko one postanu svrha samoj sebi i ukoliko postanu način
gdje ljudi pokušavaju da pobjegnu od svakodnevnice, od problema i tako dalje. U proteklom periodu Skupština je usvojila moju inicijativu o izradi feasibility studije izvodljivosti jednog takvog zavoda za bolesti i ovisnosti. Da pojasnimo, u klinici za psihijatriju UKC Tuzla postoje, dakle, tuzlanska metoda i postoje kolege koji rade sa ovisnicima, ali su u pitanju pacijenti koji su ovisni o opijatima. Iz tuzlanskog naselja Gornja Obodnica jutros je krenula grupa učesnika 13. kolone sjećanja Tuzla-Vukovar, a kojom se želi odati počast žrtvama Vukovara i pozvati na mir u svijetu. Kolona je krenula iz Parka mira u Gornjoj Obodnici, koji nosi veliku simboliku. To je mjesto s kojih se posljednjih godina šalju važne poruke o izgradnji suživota i budućnosti na ovim prostorima. Na tom mjestu jutro su zapaljene svijeće na spomen obilježje koje podsjeća na stradanje 9 obodničana koji su dali živote za Bosnu i Hercegovinu. Prolazeći pored svih spomenika posvećenih poginulim borcima, učesnici će zastati, pomoliti se i upaliti svijeću te tako poslati poruke mira, ne samo zbog onog što se desilo na ovim prostorima, već i zbog trenutnih ratova u svijetu. Danas, kada metalci obilježavaju Dan metalaca, stanje u ovoj oblasti je puno bolje u odnosu na ranije godine. Povećavaju se plate, posla ima, samo je sve manje radnika i sindikata metalaca poručuju vlastima da pod hitno moraju pomoći u rješavanju problema nedostatka radne snage uz zaustavljanje odlaska radnika iz Bosne i Hercegovine. Metalci su uz rudare na ovim našim prostorima oduvijek bili simbol pravog radnika. U grbu socijalističke BiH, pored srpa, bio je čekić. Na novčanicama su bile slike rudara i željezara. Danas, kada metalci obilježavaju Dan metalaca, stanje u ovoj oblasti je puno bolje u odnosu na ranije godine. Povećavaju se plaće, posla ima, samo je sve manje radnika. Metaloprađivačka industrija je kičma razvoja jednog društva. Danas metaloprađivačka industrija ima dobru uposlenost, ima pristojne plate, ima doprinose zdravstveno osiguranje, ali problem u metalopređivačkom sektoru danas je veliki zbog kadrovske strukture. Znači, danas sindikat metalaca obilježava 26. godišnjicu posleratnu, 26. godišnjicu Dana metalaca. Znači, 1997. 27. septembra održan je prvi kongres sindikata metalaca na kojem je izabran predsjednik i sva akta i status sindikata metalaca. Prema tome, metalni sektor jako je značajan za svako društvo i jako bitan. Ako se vratimo nazad do 92. znamo da je metaloprađivačka industrija imala znatno učešće u obrani države Bosne i Hercegovine. Metalski sektor doživljava ekspanziju, no i dalje radnici odlaze. Razlog uglavnom nepovjerenje u politiku i političare. Mi ne možemo reći da metalni sektor ima ekspanziju, ima razvoj. Problem je ono što je samo nedostatak kadrova, a ključni razlog je politički moment. Apsolutno nije problem visina plate. Danas radnici u metalnom sektoru imaju jako pristojne plate, jako dobre satnice, ali politika utiče na to da radnici donose odluke da idu van prostora Bosne i Hercegovine. Moram također istaknuti još jednu stvar, da jedan značajan broj neozbiljnih poslodavaca puno je doprinilo da radnici odlaze sa ovih prostora. Uz čestitke za Dan metalaca, poziv da se nastavi sa popravljanjem stanja svih radnika. Pa gledajte, prije svega ja bih htio da čestitam Dan metalaca svim zaposlenicama i zaposlenicima, da im poželim dobro zdravlje, dug život i da ostaju na ovim prostorima Bosne i Hercegovine, jer vjerujte da danas u metalnom sektoru mogu se pristojni novci da zarade i nema potrebe da se ide van granica Bosne i Hercegovine. Prema najavama, ovaj sektor u 2023. godini bi trebao ostvariti znatno bolje rezultate nego prošle godine. Thank you.
U Tuzlanskom bosanskom kulturnom centru promovisana je knjiga Albanci u Tuzlanskoj regiji autora Rizaha Sokolija. Riječ je o dokumentarističkom i istraživačkom štivu koje se fokusira na svojevremeni dolazak, adaptaciju i današnji život Albanaca na našim prostorima. Albanci u Tuzlanskoj regiji je prva monografija koja obuhvata dolazak ovog naroda na tretirane prostore. Obuhvaćen je period od 1865. do danas. Na promociji je bio prisutan i počasni konzul Republike Albanije u Bosni i Hercegovini, Muharem Zeinulahu. Ova monografija koju je predsjednik udruženja Albanaca Dardanija napravio je jedno historijsko djelo. Iz prostog razloga što i Tuzlaci koji su zaboravili, pa i Albanci koji su zaboravili svoje pretke, koji su nekada ovdje došli, i šta su oni značili za Tuzlu, a posebno za današnje vrijeme šta znači Albanci za kanton Tuzlu i za Bosnu i Hercegovinu. Knjiga je napisana dvojezično sa mnoštvom historijskih dokumenata i višegodišnjih istraživanja. Prema njima Albanci su 1865. svoj rad i život započeli u gornjoj Tuzli da bi se dalje širili prema većim mjestima. O njima se malo piše i govori, što je bio autorov motiv više. Mi smo Albanci, a zovu nas Tuzlacima. Znači, mi smo jedan most saradnje između Bosne i ostali, da ne kažem, je Kosova i Albanije, Makedonije pa i Srbije. Jer Albanaca ima 6 država. Tako da mi možemo biti sarađivati u svakom pogledu. Kulturnom, ekonomskom, sportskom, šta ja znam. Ali teško to pravi. Nije dobra situacija, sad nije taka. Promotori knjige Albanci u Tuzlanskoj regiji u Bosanskom kulturnom centru Tuzla bili su Izet Šabotić i Enver Halilović, koji su naglasili historijski značaj ovog dijela kao početne tačke za daljna istraživanja o životu albanskog naroda na našim prostorima. U okviru 29. revije Tuzlanski pozorišni dan i sinoć je odigrana predstava Vjernik. Riječ je o prvoj predstavi duhovnog teatra koji je na inicijativu glumca Mirze Mušije nedavno osnovan u okviru kulturno-sportskog centra Kakanj. Vjernik, prva predstava u okviru duhovnog teatra koji je pokrenuo glumac Mirza Mušija, nastala je kao potreba vraćanja duhovnosti u teatar, podsjećajući čovjeka na suštinske vrijednosti postojanja. Radnja je smještena u period prije gotovo 400 godina, ali ima elemente moderne drame i oslikava današnje društvo. Predstava, kaže nam glumac i režiser Mirza Mušija, ima suštinsku, univerzalnu vrijednost. Ja vam garantujem da će vas predstava uzeti i da će vas uvući u svoj svijet, misticizma, u svijet koji vraća čovjeka na početne postavke. Tamo gdje je mir, tamo gdje su stvari jasne, tamo gdje nema straha ni tuge, tamo gdje će biti, ako voda, vječna radost. E tu ova predstava dovodi ljude. To je njen cilj. Roman Vjernik Edina Urjana Kukavice, koji je nastao prije 10 godina, predstavlja inovativno djelo koje je teško svrstati unutar postojećih književnih normi. Dramaturšku adaptaciju potpisuje Sead Hasović, muziku Almir Mušanović, a svoj vokalni doprinos dala je Alma Ferović-Fazlić. Posebnu atmosferu dočarali su i vrsni doktor vajarstva Adis Fejzić, koji je scenograf, te maestralna kostimografkinja Vesna Teodosić. Osim Mirze Mušije u predstavi igraju i Adem Smailhodžić, Irfan Kasumović i Mirza Bajramović. 29. revija Tuzlanski pozorišni dani nastavlja večeras gostovanjem pozorišta mladih Sarajevo sa urnebesnom komedijom Francisa Webera Večera budala u režiji Adisa Bakrača. Toliko u Dnevniku 1. Do novih informacija u 19 sati. Ostanite uz naš program.